a Evropska unija obeležava ovih dana 10 godina od uvođenja zajedničke evropske valute. Da li je evro zbližio Evropljane ili ih je izložio previsokim cenama i troškovima života kakve ne pamte? Elvir Bucovo izveštava iz Brisela da će to biti tema brojnih rasprava i stručnih analiza. Ukoliko pitate Evropljane šta misle o euru, mišljenja će biti podijeljena. Nikada veća kursna razlika između eura i dolara ih čini poželjnim turistima na američkom tlu, koji sami rado odlaze preko okeana, kupujući sve i svašta, što je u poređenju sa domaćim evropskim cijenama ravno bescjenju. Sa druge strane, nemali broj upitanih je spreman da potvrdi kako je sa eurom se postalo skuplje, život postao teži i ono što se nekada lako kupovalo i plaćalo, danas je teško dokučivo. Problem nastaje kada je riječ o cijeni hrane, koja vrtoglavo raste, ali i čije divljanje radije pripisuju globalnom zagrijavanju i manjku poljoprivrednog zemljišta, nego to je zajedničkoj evropskoj valuti. Najveća promjena u našem predviđanju financijskih kretanja u poređenju s onima prošle godine je inflacija za 2008. koja je došla iz dobro poznatih razloga. Rasle su cijene nafte, sirovine, hrane. Inflacija se popela do 3,6%, a u zoni zajedničke evropske valute do 3,2%. Rast cijena će, nadamo se, zaustaviti se i cijene će početi da padaju u posljednjoj četvrtini ove i u 2009. godini, a prosječna inflacija će biti 2,4%, odnosno u prostoru eura 2,2%. U svakom slučaju, euro je projekat bez primjera u istoriji. Objedinio je tržišta, usaglasio ponudu i potražnju i od širokog evropskog prostora načinio tržište kako nema premca i po snazi broj ljudi koje pokriva, a koji se približio polovini milijarde. Kako euro ne ide bez politike, tako se unutar evropskog društva, koje sada sa Slovenijom, Kiprom i Maltom broji 15 evropskih članica, javljaju različita mišljenja o tome kako treba voditi Evropsku centralnu banku, koja iz Frankfurta kontroliše život i bilo eura, reagujući na svaku prijetnju nestabilnosti zajedničke valute. Jedni bi htjeli da banka bude odgovorna za opšte evropsku projekciju ekonomske budućnosti, dok drugi, uključujući domaćine Nijemce, žele banku kao maksimalno nezavisnu instituciju. Se vodi na to da će se 10 godina eura iskoristiti za poseban evropski summit, gdje će jedina tema biti financijska budućnost Unije i njene zajedničke valute, i to u situaciji gdje jedni, oni koji su unutar monetarne unije, nalaze razloga za, dok oni koji još uvijek koriste nacionalne monete odolijevaju projektu zajedničke financijske perspektive. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucel.